Šećerna bolest ili dijabetes je poremećaj metabolizma koji se karakteriše hiperglikemijom, to jest povišenim nivom glukoze u krvi. Dijabetes se ubraja među najčešća endokrinološka oboljenja u stalnom porastu zastupljena kod svih generacija. Na teritoriji Šidske opštine registrovano je nešto više od 3000 obolelih od ove bolesti. Iz tog razloga Crveni krst Šid u saradnji sa Društvom za borbu protiv dijabetesa opštine Šid redovno organizuje bazar zdravlja u okviru kojeg stanovništvo može da proveri svoje zdravstveno stanje. Prevencija je u suštini najbitnija. Prosto jako je bitno da ljudi redovno mere i da mogu da kontrolišu, odnosno da prate svoj nivo glikemije u krvi. On vrlo često može da varira i da u nekom momentu i dođe do nekog skoka, a da zapravo nisu ni svesni toga. Tako da edukacija ljudi i prevencija je jako bitna u svemu tome. Dijabetes je prosto danas način života i jako je bitno samo da se ljudi edukuju, jer sa tim može da se živi, samo da prate svoj organizam i da prate svoju, da kažem, bolest. Od mera prevencije? Da se potrudi ishrana, fizička aktivnost, nešto što onako na što najviše treba obratiti pažnju. Kažu, ne, nije dobar stres, ali to izgleda danas ne možemo da izuzmemo, ali to je nešto što je ključno, način ishrane, fizička aktivnost. Tokom bazara koji je organizovan u sali Crvenog krsta, prisutnima je vršeno merenje krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi. Pored toga, stručna lica govorila su o primjeni aparata kojima se meri nivo šećera u krvi, zatim o značaju kontrole zdravstvenog stanja kao meri prevencije i negovanju zdravog stila života.